može da krećemo, idemo. Povodom obeležavanja značajnog jubileja 70 godina uspešnog rada i postojanja mlekarske škole organizuju se značajne aktivnosti u okviru centralnog dela manifestacije. U petak, odnosno danas, održava se takmičenje u izradi slavskog kolača gde se prijavilo 12 škola iz Srbije, a bit će prisutni i gosti iz Slovenije i Bugarske.